Dom kulture je partner na projektu sa čitalištem iz Belogračika u okviru saradnje Interregipa CBC Bugarska Srbija. U okviru te saradnje realizovana su dva kampa. Na njima je učestvovalo 60 mladih i predvodili su ih 6 mentora. Kampovi su bili za kreativno pisanje, fotografiju, muziku, pozorište, ples i likovnu umetnost. Ovo je njihov program bugarskih partnera, znači čitalište iz Belogračika, koji su oni spremili za nas. Mi smo sinoć davali program u okviru ovog projekta, gde smo prikazali svih 60 učesnika i svih 6 kampova koji su bili održani i ono što su oni na kampovima odradili, stvorili i postigli. Bili na nekom kampu za pitanje, za fotografiju, za sve i sve što je onda...